U Centru za obuku Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske u Banja Luci promovisana je osma klasa polaznika koji su uspješno završili obuku za policajca specijalistu u SAJ-u. Iz MUP-a poručuju da će i ova generacija časno brinuti o bezbjednosti građana Srpske. Specijalna antiteroristička jedinica podmlađena je sa 21 novim pripadnikom. Hvala vam. Nakon završene policijske akademije, svi policajci počinju da rade svoje redovne poslove. Pripadnici specijalne antiterorističke jedinice prošli su dodatnu obuku. Danas je ova grupa nakon 10 mjeseci provedene obuke, osnovne obuke, zatim napredne obuke. Nažalost, nisu svi uspjeli da prođu i da uspješno završe tu obuku, ali ova grupa koja jeste, danas je zasluženo dobila crvenu beretku i, kao što sam rekao, postaju punopravni članovi specijalne antiterorističke jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Generacija koja je danas dobila sertifikate i crvenu beretku nije bila ni rođena 1992. kada je formirana prva specijalna jedinica. To je za njih već istorija koju oni svakako poštuju i koja ih uči kako da se ponašaju i šta znači biti pripadnik specijalne antiterorističke jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova. I siguran sam da će oni časno i ponosno da nose i svoju crvenu beretku i uniformu Ministarstva unutrašnjih poslova i da će kao najelitnija jedinica da se brinu o bezbjednosti svih naših građana i o bezbjednosti Republike Srpske svakako. Petero kandidata koji nisu uspjeli da prođu ovu zahtjevnu obuku biće raspoređeno na druge poslove u Ministarstvu unutrašnjih poslova.